Priključuje se Radulović, to je sada Haurdić. Haurdić centaršut na drugu stativu. Todorović je pokušao prsima to spustiti, loša sada reakcija odbrane Kuksija. Suljić uspjeva doći do lopte. Ja tipujem da će Suljić dati gol. Ali da vidimo, nek da bilo ko, samo da pobedimo. Audić centaršut lijevom nogom, Melunović! Melunović, jao, prečka za Melunovića i dalje. Melunović i brani Kaljilji. Sjajno je šutirao Alen Melunović iz poprilično teške pozicije nakon dobrog centar šuta Haurdića lijevom nogom. Nesreća za Sarajevo, ali dobro je, ako ovako nastavimo ne sumnjamo u pogodak. Naravno, evo skočili su. Haurdić ljevica, govorili smo da je Melunović najviši, odličan udarac iz zaista teške pozicije. Šteta, Melunović koji je postigao naravno jedan od 3 gola u 2 meča protiv Libertasa, uz naravno i Ognjena Todorovića. Dobro je. Možda je vreme da konačno bude prvak posle 2007. godine. Evo Suljića, sada ima dosta prostora za Asmira Suljića, sjajan je on dribler. Dobra lopta za Melunovića. Ajmo Melunoviću i neverovatno brani Kaljilji. Druga velika šansa za Alena Melunovića. Odlično se otvorio sada Melunović, Suljić mu je dao dobar pas, namjestio se na lijevu nogu, šutirao na prvu stativu. Onako sve kako i trebalo, malte ne, ali je dobro postavljen bio. A ja tamam pohvalio Haljiljija, Marijane, nećemo se praviti dece. Lijevi bek Mario Tadejević, inače Sarajevo je prije 3 dana dovelo pojačanje iz Poljske Krakovije, također lijevog beka, Bojan Puzigača, bivši fudbaler Borca i Čelika, eto novo je pojačanje Sarajeva, mislimo da će biti veliko pojačanje. Kakva greška, sada nevjerovatno 0-1, 1-0. Kakva greška, mislim da je tamo Radulović gradio bespotrebno loptu, nije se razumio sa Dejanom Bandovićem, početnička greška. Kuksi vodi 1-0 nakon što smo konstatovali da je Sarajevo bolja i kvalitetnija ekipa. Nakon 2 zicera propuštena primljen gola, nema nikakvog razloga za paniku. Dogodila se greška. Pogledajte ovo, Radulović je pogrešio. On je gledao loptu, ne igrača uopšte. Sve vrijeme njegov pogled je bio fokusiran na loptu, a ne na igrača koji mu je prošao iza leđa Bandovića. Između Bandovića i njega čini se uopšte nije bilo nikakve komunikacije, ovo je nevjerovatno da se dešava. Pogledajte, konstantno gleda loptu, igrač ga je zaobišao, Bandović u prazno. Jeftin pogodak, ali idemo dalje i tako je to, da ne ponavljamo floskulu o fudbalu. Jil Hodža apostrofiran kao jedan od 3 najbolje igrača uz Popu Glavu. Se čak prošle godine igrao 6 meča van svog stadiona i uprkos tome bio vice šampion. Mario Tadejević je pored lopte, on će očigledno centrirati. Ima Mario dobru ljevicu, ali sumnjam da bi odavde pokušao direktno, Cimirot prilazi, ali ipak mislim da će Tadejević biti taj koji će izvesti ovaj slobodan udarac. Ermin Avdić je najavio da su prekidi naša šansa da vidimo možemo li zaprijetiti. Ajmo po izjednačenju. Tadejević. Dobar centar šut. I gol! 1-1! 1-1 jesmo rekli. Kakav poklon Albanaca! 1-1! Sarajevo izjednačilo, tako je divovi. Radulović je njima poklonio, evo sada uzvraćaju Albanci. Lazar Popović! Autogol, da li je moguće, Lazare? Hvala ti, Lazo, kako je sada teško Lazaru Popoviću. Toliko je čekao Tadejević da izvede slobodan udarac i Lazar Popović, drugi strelac albanskog prvenstva i bivši član Želje. U maniru najboljih napadača usamlja Lazar Popović. Kada ne može u mrežu Bandovića, može u Haljiljijevu. 1-1. Bravo, Sarajevo. Hvala Lazare. Hvala Lazo. Hoćemo li poslati Lazi gajbu? Hoćemo. Samo da Sarajevo ostvari povoljan rezultat. Naravno, simpatičan je momak Lazar, 30-godišnjak, ali u ovim situacijama cilj opravdava sredstvo. Autogol Lazara Popovića. Sarajevo se brzo vratilo u meč. Rekli smo, nema razloga za paniku. Mi smo primili gol. Evo Hordi zadovoljni nakon dugog puta. 1-1 na meču Kuksi Sarajevo. Odlično. Idemo sada brzo odmah po drugi gol. Suljić, dobre Asmire. Evo sada 3-2. Ajmo, daj Melunoviću. Todorović je sam na drugoj stativi. Melunović, petom, Suljić. Melunović 2-1. 2-1 Melun. 2-1 za Sarajevo. Ipak nije Melunović, ali nije ni bitno. 2-1 je. 2-1 je ko je strelac? Čini mi se Ognjen Todorović.
Učinilo mi se Melunović, nije ni bitno kakav preokret, Sarajevo vodi 2-1 u Tirani. Sad ćemo da strpamo 5 komada. Yes! Erupcija oduševljenja u samo 2 minute, Melunović ovdje fantastično petom odigrao. Evo Melunović petom, Suljić i pogledajte sada je po Haljini, odbio loptu i opet Ogi, drugi gol za Ogi u Ligi Evrope ove sezone. Fantastično, eto, bili smo onako malo potonuli nakon onog pogodka. I ja nismo. Da, mi nismo rekli, pretpostavljam da je već bilo, znajući naše navijače, jao. Primili smo gol, hajde sve se da ispraviti. Sjajna akcija je to bila Sarajeva, moramo pohvaliti i Suljića i Haurdića koji su odlično izigrali na desnoj strani, onda peta Melunovića. Bravo, sa stilom i onda opet taj Haljini neverovatni brani udarac. Jasno je da je Sarajevo bolja ekipa, mislim da se to vidi. Još nisu pogledali nijednog sreda. A dobro, ajde, ko smo imamo Suljića, Melunovića, Haurdića, ajde. Evo Suljić, jao, Asmire, sine za malo. Ovdje je pogodio jednog igrača, odnosno lopta se odbila od jednog igrača Kuksija, ne znam šta su tražili ovdje. Offside, nema govora o offside-u. Ognjen. Naravno uvek to može bolje, ali još je ovo doba godine kad se traži prava forma i samo treba se domoći treće kola. Lopta Melunovića za Suljića, brzi Asmir Suljić. Ulađe se setera Suljić. Kakva šansa! Umalo da pogodiš maki strelca. Jo, ma bit će, jao, Asmir. Dobar, ali Suljić, Haurdić, Melunović, eto na kraju Todorović donio Bordo momcima apsolutno zasluženo vodstvo. Prošla je lopta Tadevića. Evo tamo Lazara Popovića. Nismo mnogo vidjeli Tatomirovića, ali uspio je račistiti ovo sve što je trebao, naravno. Kada štopera ne bi odlično je to. Pupovac, ali eto, bek je napravio onu grešku Radulović kod gola, ali drugi bek Tadević je naterao Popovića da uradi ono što je uradio. Istekao je 45. minut. I evo, tačno tako. Eto, tačno je meč počeo 2 minuta ranije, to samo Albanci znaju zbog čega. I minut nadoknade, sećam se tako i na Pulsa Željo. Bio je minut nadoknade. Karabeći izveo korner. Bandović. Nevjerovatno, ima li gola? Ima. Ima, neverovatno. Lazar Popović, čini se. Lazar Popović, nakon što su fudbaleri Sarajeva tražili prekršaj, nevjerovatno je da je ta lopta pala na 5 metara, da niko nije uspio ni izbaciti glavom, ni boksovati ovu loptu. I eto, prava šteta u studijskom vremenu. Iz 2 šanse Albanci postižu 2 gola i evo šta je ovdje uradio Bandović. Nije uspeo tamo da izbaci loptu sa gol linije. Neko od igrača Sarajeva, čini mi se Cimirot i Lazar Popović, koji je nestao nakon autogola, nestao sa terena, vidno nervozan, postiže pogodak u ovoj situaciji. Ne mogu da verujem da Cimirot nije ovu loptu uspeo da izbaci sa gol linije. Ovo je zaista neverovatno. Opet imamo 4 gola u prvom poluvremenu, ali ako možemo reći da je Pulsen imao 15 šansi protiv Želje i postigao 4 gola, ovo mora čoveka da nervira da je Kuksi iz 2 šanse postigao 2 gola, a Sarajevo iz 5. Ovo nije bila ni šansa, korner na 2 metra, lopta pala. Mislim da se Popović poslužio malo rukama u duelu sa Dejanom Bandovićem. I evo sad je napravio Žakote najlogičniju moguću odluku. Ikada je Emir Obuća sa 8 postignutih pogodaka, a iza njega su legende kao što su Predrag Pašić sa 6, Hučak Musemić 5, Safet Sušić recimo je postigao 4 pogotka u evropskim, u UEFA-inim takmičenjima, kaže. Tadević vraća za Bandovića. Sjajna Dejina reakcija, ali ovdje poigravanje Bandovića nevjerovatno. Pa je li moguće da Sarajevo prima ovakva 2 pogotka danas? Ovo nije prvi put Bandoviću da ovako griješi, jednom u prvenstvu se nešto slično desilo i nevjerovatno kakve greške je sebi priuštila danas odbrana Sarajeva. Ovo je zaista neshvatljivo. Mislili smo nakon 4-4 protiv Hibernijansa u gostima prošle godine da se ovakve stvari ne mogu dogoditi, ali Radulovićeva greška, pa Bandovićeva kod gola Popovića, ali ako i to može da se razume, poštovani gledalci, pa ko će ovo da razume? Bez dalje komentara, Almuča, kapiten Kuksija, ni kriv ni dužan, postiže u 25. utakmici u Evrokupovima. Pa da li je moguće prvi gol? Igli Almuča, pa obi mislim i Beba dala gol. Komentar jedan pogodak Kuksija nije došao iz neke izrađene akcije, 2 poklona fudbalera Sarajeva
i onaj korner u posljednjim sekundama, možda i pod prekršajem Dejan Bandović, nevjerovatno kako